Usvajanje zakona o prestanku mandata aktuelnog saziva VSTV-a jučer na državnom zastupničkom domu sve su prilike neće značiti ništa. Prijedlog zastupnika SDS-a Dragana Mektića uskoro će na Dom naroda gdje će se desiti ono na što se i upozoravalo. Četiri ruke predstavnika SNSD-a u klubu Srba bit će sasvim dovoljne da se ovaj, ali i svaki drugi zakon obori. Analiza Jovanke Nine Todorović. Rad VSTV-a već godinama ocjenjuje se negativnim. Negativnim se ocjenjuje i rad cjelokupnog pravosuđa. Zastupnik SDS-a pokrenuo je priču o neradu, ali, kako kaže, nečasnim radnjama predsjednika VSTV-a. Da pomenem samo aferu potkivanje, gdje je očigledno da je predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta sasvim neprimjereno sjedio u društvu za koje se poslije ispostavilo da su davali novac i mito za rješavanje nekakvih predmeta i da je krajnje neprimjereno obećavao da će uticati na taj predmet. Ovaj prijedlog u Domu naroda nema šanse. I to jer u klubu Srba od 5 članova 4 su iz SNSD-a. Član 4 Ustava Bosne i Hercegovine govori o načinu donošenja odluka u Domu naroda. Ogromna je razlika između 3 ili 4 ruke iz iste partije. Obzirom da svaki klub ima po 5 delegata, a da SNSD ima u klubu Srba 4 delegata, ukoliko sva 4 glasaju protiv, odluka ne može proći. To su demonstrirali delegati iz SNSD-a na prošloj sjednici. Glasovima protiv sva 4 delegata niti jedna odluka ne može biti usvojena, ali njihovim prisustvom rad i funkcionisanje Doma naroda ne bi bilo dovedeno u pitanje. Dok je sudija, odnosno predsjednik suda, bila Bedžida Kreso, a glavni tužilac Goran Salihović, onda je sve funkcionisalo savršeno i Bošnjaci imali nikakvu potrebu i želju da se bilo što na tom planu mijenja. Sada bi rado zamijenili jer izgubili su, kažu, uticaj koji su imali na sud. E ne može kad se njima sviđa svaki put. Milorad Dodik je bez okolišanja naveo da od Mektićevog prijedloga nema ništa. Mi smo protiv ovakvog pravosudnog sistema i mi smo o tome govorili. Ali ne treba sada smjenjivati Visoki sudski tužilački savjet dok se ne dogovori o kompletnom eventualnoj reformi pravosudnog sistema. Dakle, činjenica da SNSD ima 4 delegata u Državnom domu naroda govori u prilog tome da je u poziciji da na legalan i legitiman način eventualnim glasanjem protiv spriječi donošenje bilo kojih odluka za koje smatraju da ne trebaju biti donesene. Ista situacija i sa Hrvatima, jer su u tom klubu 4 delegata iz HDZ-a Bosne i Hercegovine.